neke srećna slava Mati Igumani i sestrama ove svete obitelje i današnjem domaćinu, našem Branislavu i svima koji su se potrudili da pripreme današnju slavu. Sveta prepodobna mučenica Paraskeva je živela u prvim vekovima hrišćanstva, kada je hrišćanska vera bila gonjena. Njeni roditelji su bili hrišćani i vaspitali su je u hrišćanskom duhu i ona po smrti svojih roditelja prodala je sve svoje imanje i razdelila sirotima. A onda je svo njeno imanje i bogatstvo bio Gospod naš, Isus Hristos, jagnje Božje, koji je sebe prineo na žrtvu da bi spasao čoveka. I sva njena ljubav bila je Gospod. Ljubav do žrtve i do smrti. I ono što nam je Gospod zaveštao i ostavio, da nam isto to bude na prvom mestu. Ove svetinje, naša vera, čast, obraz, sve ono što kao narod imamo, ali ga treba da sačuvamo, braćo i sestre. Zaista je lepo doći u ovu svetinju i samo za nekoliko godina, vi ste svi svedoci, zahvaljujući Mati Nini, sestri Julijani i svima onima koji su ovde prišli ovoj svetinji. Ona se obnavlja, dobija svoje novo odelo, novo ruho, ne samo spolja, nego i duhovno, iznutra, postaje sveća koja nam svetli i osvetljuje naš put. Gospod sve posmatra i svakome daje po delima. I zato onaj koji čini žrtvu i koji je spreman na žrtvu, kao i današnja svetiteljka, iz ljubavi prema Bogu, prema crkvi, prema svome rodu, prema ovoj zemlji, Boga neće ostaviti i nagradit će ga. Neka je srećan današnji praznik, današnja slava, da nas Gospod o radosti, da nam daruje mir, ono što je najvažnije, jer imamo Gospoda za saveznika i Gospod kad daje svoj mir, to je onaj pravi mir, prvo u dušama našim, pa onda se taj mir širi svuda oko nas.